Borački zadružni savez Federacije Bosne i Hercegovine u saradnji s Federalnim ministarstvom boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata uz podršku grada Istanbula i grada Sarajeva organizira prvi sajam boračkog zadrugarstva u Bosni i Hercegovini. Više od 40 izlagača predstavit će svoje proizvode i usluge u jedinstvenom međunarodnom projektu. Sajam će se održati 24. i 25. augusta u dvorani Mirza Delibašić Skenderija Sarajevo. Osjećati se dostojnim i vrijednim. Dobrodošli!